الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, sjećate se mi prošli puta kad smo pojašnjavali na tabli. Spomenuli smo jedan hadis. Odnosno, između ostaloga, dotakli smo se poglavlja kojeg je na slovu imamo Buhari u svome sahihu, gdje kaže babu al-ilmu qabla al-qawli wal-amali. Kaže znanje ili sticanje znanja i spoznaja prije govora i prije prakse. Naravno, ovo se veže za, rekli smo, kakve vjerske tematike ili vjerske tematike. Shodno ovome poglavi islamski učenjaci kad ga komentarišu kažu: nije dozvoljeno muslimanu da govori o Allahovoj dželle šanuhu vjeri prije nego što o tome ima znanje ili spoznaju. Niti je dozvoljeno muslimanu da išta praktikuje u ibadetima osim da o tome ima šta? Znanje i spoznaje, odnosno dokaz. Zato se kaže jedno usulsko pravilo da je u ibadetima al-hazru, hazr, odnosno ne smiješ ništa od ibadeta praktikovati osim da ti za to postoji dokaz. Da li iz Kur'ana, da li iz sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ili na tome iđma. Međutim, ibadeti su svi riješeni pitanjem kur'anskog, pitanjem, odnosno skroz kur'anske tekstove i kroz tekstove hadisa. Svi ibadeti su riješeni. Stoga, musliman ne smije ništa klanjati osim ako mu dođe dokaz koji mu dozvoljava ili naređuje da klanja. Ne smije postiti osim kad mu dođe li dokaz da treba ili mora da posti. Ne smiješ ništa u ibadetu praktikovati osim kad ti dođe dokaz da ti nešto naredi da to moraš uraditi u ibadetu. Taj dokaz mora biti takozvani qat'i dalale. Jasan, očevidan, bez ikakve sumnje u njegovu postojanost. Dobro pratite pažnju. Dokaz koji ti naređuje da nešto radiš od ibadeta mora biti jasan i glasan, što kaže naš narod. Ne smije u njemu biti sumnje je li ispravno, nije ispravno. Ili dvosmislenosti, cilja se na ovo, cilja se na ono. Ili da bude, ako nam dolazi u rivajetima ili hadisima, da ti hadisi imaju u sebi slabosti. Ili da su izmišljeni, ili da su lažni. Obratite pažnju, braću, na ovo o čemu govorimo. Dakle, ne smiješ maknut prstom u ibadetima, osim ako ne dođe ti naredba kroz kuranske tekstove, da to moraš u ibadetu da izvršiš. Ili naredba kroz riječi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da to mora da izvršiš. Ili da je ostavljeno tako zovem nedebu, u činu koji je vrijedan pohvali, ili da je, šta, ibaha, dozvoljnost, ako hoćeš radi, ako nećeš, ne moraš. Je li u redu? Braćo, kroz istoriju u arapskom svijetu, kroz istoriju, dok islam nije došao na ove područje, na ova područja ovdje, u vjeru
je došlo nama stvari koje nisu potvrđene kuranskim tekstovima od ibadeta. Niti su nam došle u vjerodostojnom sunetu Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme. U redu? Naprotiv, na njih se je, što bi rekli mi, ili na njih je upozorila elita islamskih učenjaka govoreći da su te vrste ibadeta nenaređene od Allaha, nenaređene od Allaha poslanika alejhi salatu ve selleme, nego izmišljene, ili ako su prenesene, prenesene su sa slabim lancima prenosilaca. Shodno tome, ako nam dođe bilo kakav oblik ibadeta da ga treba, ko biva da radimo, a nije nam prenesen vjerodostojnim lancem prenosilaca, da li smije musliman da ga praktikuje ili ne smije? Shodno što smo sad naveli, ne smiješ maknuti. Ne smiješ maknuti u ibadetima osim kad ti dođe jasan šerijatski tekst da ti je ili naređeno, ili pohvaljeno, ili dozvoljeno da ga činiš. Nijedan od ibadeta. Nijedan. Ovo su pravila koja se, braćo moja, uče, znate kada, na fakultetu. U prvoj godini. Prva godina, ne druga, ne treća, ne četvrta. Nego ovo se uči u prvim godinama, u sulu fekhu. U prvoj godini. I tamo ti se postane jasno. Međutim, pa ste sad ovdje. U ovim institucijama ovdje u Bosni, jedan mi kaže, odnosno došao do mene, kaže, ne da sluša moj govor, kaže, meni treba institucija, evo ti sad institucija. U ovim institucijama ovdje u Bosni, koje tumače islam, ljudi su ovo učili. Ljudi su ovo šta? Učili. Vrati se nazad, popne se na mimbe i onda kaže, ima ovaj namaz, ima ovaj namaz, ima ovaj namaz, ima ovaj post, ima ovaj post. Ima ovaj odlazak na pećinu, ima ovaj odlazak na brdo, ima ovaj odlazak na dolinu, ima ovaj odlazak na bunu, ima odlazak. A ništa nije propisano Kur'anom, niti vjerodostojnim sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta ovo znači, braćo moja draga? Sve ono što su naučili ili što su učili, što bi rekli mi, sebi su bacili vara'a zuhurihim, iza svojih leđa. Liješteru bihi temenen kalila, kako Allah Đelešanik bez ostalo govori, da bi nešto prođe zasluge na dunjalku dobili. Ništa drugo. Ha to bilo kroz stolicu, ha bilo to kroz položaj, ha ko bilo ugled u društvu, ha bilo kroz paru. Uzmi kako hoćeš. A na sudnjem danu, tek će tada da vidi. Pa ima. Mi smo vraćali danas 13. Šaban. 13. Šaban je danas. Dolazi nam, sutra na večer je 15. noć Šabana. Prek sutra 15. dan Šabana. Braća kažu kako su na hudbama sadržali hudbe o vrijednosti 15. Šabana, kako u postu ili 15. noći, odnosno sutra na večer, u ibadetu. Mi smo sada rekli da nije dozvoljno tebi da ibadet ikakav činiš. Ništa. Osim sa naredbom kako dolazi od Allaha ili njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kroz vjerodostojan sunnet. Nama dolaze hadisi, njih nekoliko. Koji govore, braćo moja draga, o vrijednostima 15. noći Šabana, ali nijedan hadif nije sačuvan prigovora. Nijedan hadif nije sačuvan prigovora. Nijedan lanac nije sačuvan prigovora. Mi ćemo sada samo, bismillahi ta'ala, njih nekoliko da spomenemo. Donio sam vam dijelo jedno. Izabrao sam baš njega. Ovo jeste, znači, Sunan ibn Mađe. Donio sam njega, a između ostalog dotaknut ćemo još i drugih dijela. Zato što Ibn Mađe je tamo na svoje kaže Babu Mađe fi lelete nisu mena Šabana. Kaže poglavlje o onome što je došlo 15. noći Šabana. Odnosno polovici Šabana, 15. dakle noći. Komentar na Sunan ibn Mađe je dao Nuruddin Ebul Hasan, As-Sindi. Ovaj učenjak, braćo moja draga, važi za
čuvenog muhaddisa. Porijeklom je iz Sinda. Sind jeste zemlje Pakistan, Indije, odnosno Hanefija. Bio je u prvom vremenu šta? Orijentisan hanefijski medheb. Zato smo ga i donijeli. Ali nakon toga, Allah mu otvorio široki krug. Pa je spoznao da mora da slijedi samo šta? Govor Allah i njegova poslanika, sve ostalo se vraća na vagu. Na vagu govor Allah i govor njegova poslanika. Ako je pogođeno, alhamdulillah, ako nije, ne radi se po tome. Prvi hadith koji Ibn Mađe navodi u svom pogledu, kaže da keneti lele tu nisu šabani mine šaban, fa kumu lejleha, va sumu nehareha. Kaže, kada dođe 15. noć šabana, to je sutra naveče, fa kumu lejleha, kaže, oživite tu noć u ibadetu. Klanja je ako moraš čitav. Klanja je ako moraš čitav. A sljedeći dan, odnosno 15. dan, fasumu ili fasumu nehareha. I poste, kaže, taj dan. Odnosno, sutra na večer treba da šta radiš, brate moj dragi? Da čitavu noć ako moraš šta? Da klanjaš. Razne na file. Sačekaj vam. A presutra, nakon što se izmorio ti u noći i bade ti čitav noć, ti taj dan onda još šta? Postom oveličaj. Ovdje nam u ovome hadisu se naređuju dvije stvari, dva ibadeta. Dva ibadeta nam se naređuju u ovome hadisu. Jedan je da obavljaš namaz noću. Drugi je šta? Da postiš. Dva ibadeta. Jedan šarijatski tekst, naređenja sa dva ibadeta. Ali ovaj hadis jeste šta? Ne samo slab, bel, kako kaže šejh Albani i ostali, mrdolo, izmišljen. Izmišljen hadis. Po ovome hadisu sutra će mnogi da rade. Nadajući se da je ovo šta? Zaista ispravno. Zbog same nagrade koja se tu između ostaloga otkriva da Allah Dželešanu te noći oprašta svakome, takome, takome, takome i takome. U rivajetima, čak i mušriku, čak i onome koji je ubio sam sebe, onaj, čak, osim kaže mušriku i onome koji je ubio samoga sebe. U drugom rivajetu osim kaže mušriku i onome koji, ovaj riječ dolazi ovdje sad, koji je novotar, po jednom razumijevanju, drugi razumijevanju, mi ćemo govoriti o tome, a drugi jeste da oni koji su zavadili između sebe. Svima će oprostiti. I zunalučaru, i kradljivcu, i onome koji ne klanja, samo džumom primjera radi i tako dalje. I on će biti, sve će biti oprošteno. Samo mušniku neće. I onome koji je mušahin, kako dolazi, odnosno onaj novotar po jednom tumačenju, drugo tumačenje kao onaj koji je, ona dvojica koja se zavadi od muslimana. Dakle, ne moraš klanjati. Jok. Teže je ovome koji je zavađen nego da klanjaš. Njemče, neće biti oprošteno. Tebi što ne klanja, bit će oprošteno. A ako ne priča sa nekim bratom muslimanom, neće ti biti oprošteno te noći. A ne moraš gledati, bit će ti oprošteno. S odnovim rivajetima kako dolazi. Sve će ti Allah oprostiti. Kaže Allah, Dželešanu, sve oprašta te noći. Svakome. Osim li mušrikin ev mušahini. Mušahin, kaže osim mušriku, mušahin. Mušahin, kako imam Sindi kaže, jeste onaj, mušahin jeste. Ili novotar, u drugim rivajetima šta? Oni dva muslimana koji su zavađeni zbog nečega. Zamislite, zavadio se s jednim bratom muslimanom zbog nečega, ne pričaš na njim recimo 5-6 dana, a? Dočekao si tu noć, Allah ti neće oprostiti. A onaj koji nikad na seždu ne pada, Allah će mu oprostiti. Zašto nije mušik? Kod Hanefija kažu ne, onaj ko ne klanja kaže kod nas je vjernik. Nikad na seždu ne padne, nikad na seždu ne padne. Samo nek nas zaniječe obavezu. Kod nas vjernik. Znači ispada sada ovaj mušahin, ovaj što se zavadio sa nekim bratom muslimanom je u težem stanju od onoga koji nikad svoje čelo nije na seždu pao. Ovo ti samo govori koliko su ovo stvari, šta? Opasne stvari što kaže. A isto tako su sukobljavaju se na seždu. Odnosno ne može nikako biti kao riječ Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ovo je znači prvi hadis. Drugi hadis nam dolazi od Aiše, kako je Allah poslanik sa osam jedne noći izašao na Bakiju tamo, pa ga ona tražila, pa ga našla, pa tamo vam, pa je našao, ha, pa između pa je rekao da Allah je rešao oprašta sve, između ostalog, ona kaže, da će oprašta, nema aman grija koji neće te noći uprostiti. Isto ga navodi Ibn Mađe.
i ostalo. Zatim, kada govore tamo da se te noći ibadeti, pa se sada, nisu samo tebe oni ostavili, tek tako, sad ne znaš ništa klanjati. Šta da klanjaš sad? Hoćeš klanjati 2 rekata, hoćeš klanjati 4 rekata, hoćeš klanjati 10 rekata, nego su ti šta izmislili još i namaz te noći koji se klanja. Pa su rekli šta kaže ima na prvom rekatu, šta su rekli, koliko se uči, šta se uči? 100 puta da upravučiš kul huvallahu ahad, maša Allah, maša Allah. Zamisli 100 puta. Prođi 100 puta kul huvallahu ahad. Na prvom rekatu, pa da dole, pa onda gore. Izmislili su ceremoniju i badeta u toj noći. Ljudi se, braćo moja draga, kada čini zikr, kada čini zikr, na prste znaju se zabrojat. Pa umjesto 33 puta kaže 30 puta ili pa su im izvisli te spihe da se ne, da se ne zabuniš. Pa 33 puta gledaj ti tačno pa na brzinu. A zamislite 100 puta da nemaš te spiha više u ruci. Uf, dobro. Svi hadithi koji govore o vrijednostima određenih ibadeta te noći jesu izmišljeni ili slabi. Međutim, sada meni dolazi jedan hadis kojeg bilježi između ostalog Ibn Hibban u svome sahihu, bilježi ga Ibn Mađe između ostaloga u svome sunenu i bilježi ga mnogi drugi. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallame između ostaloga rekao da Allah dželešanuhu te noći, ako ćemo, inna Allahe letala fi lejleti nisu mina šaban فَيَغْفِرُ الْجَمِعِي خَلْقِهِ إِلَّا لِمُشْرِكٍ أَمُشَاحٍ Allah Čelešanu kaže te noći oprašta svim svojim stvorenjima osim mušriku i mušahinu. Osim, kaže, mušriku i mušahinu. Ovo dolazi gledati gdje nam ne govori šta treba da se tad klanja ili da se posti i tako dalje. E ovaj hadis, ovaj sadržaj, neki su ocijenili sa ili vjerodostojnim ili sa dobrim. Šeha Albani ga je na Ibn Mađin sunan u opaskama ocjenio sa hasen, sa dobrim. Zbog čega? Zbog, kaže, mnoštva puteva koji postoji. Tako i radio i Šajb Arnaut u tahqiqu, onaj opaskama na sahih od Ibn Hibana. Međutim, sam on koji je dao te opaske i ocjenio ga, kaže, međutim, nijedan, kaže, lanac nije, kaže, sačuvan čega prigovora. Svi su slabi. Svi su slabi. Zato imam Sindi, nakon što je naveo ovaj hadis ovdje, kaže, ovako ću vam, kaže Ibn Mađe. Kaže, haddesena Rašid ibn Sa'id, ibn Rašid Rumeli, ili Ramliju, kaže, tena el Veli, kaže, pričan je Velid, Velid ibn Muslim, ovaj Velid ibn Muslim jeste poznati mudallis. I on ovdje kaže, an ibn Lahija, ibn Lahija jeste Abdullah ibn Lahija, slab prenosilac. I kaže, sam slučenjac, evo, dodma, u ovome lancu imamo šta dvojicu slabih. Velid ibn Muslim kao mudallis, dolazi sa Ananom, i imamo između ostaloga Abdullah ibn Lahija, ocijen kao slab prenosilac. I kako sad ti me dokazuješ? I svi ostali radici koji dolaze po ovom pitanju, svi su slabi i nisu sačuvani prigovora. Donio sam između ostaloga Sahih od Ibn Hibana, 12. tom. Kaže Ibn Hiban, između ostaloga navodi ovaj rivajet, kaže od Mekhula, an Malik ibn Juhame. A on od Muad ibn Džebra, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da Allah dželešanuhu te noći znači oprašta fa yaghfiru jami'a khalqihi svim svojim stvorenjima illa li mushrikin aw mushahinin. Sima se kaže te noći oprostiti osim mušriku i mušahinu. Opet dolazi ovaj rivajet. Ali ovdje da hak, odnosno mekhul, ovo bilježi od Malika ibn Juhamina, nikad da vidio nije. Da vidite kako ti lanci imaju u sebi, znači ispada. Ispada. Pa se sada braćo. Mene kada zanima jedna stvar koja se veže meni akide i stane na ahiretu i onoga što će Allah Želešanu sa svome robom ili svojim robom da uradi, jel mogu ja tu da budem nemara i da prihvatam rivajete tek tako? Ili mora se ovdje da vodi velika opreznost? Kaže se u hadisima ovim koji smo sad naveli, da će Allah te noći oprostiti svim svojim stvorenjima. Osim mušriku i mušahinu. Onaj koji postao počinio širk i mušahin koji je vlasnik novotarije, koji čini znači neki novotariju bidat,
U jednom od rivajeta tumačenja, drugi način tumačenja se kaže onaj koji se zabadio sa svojim bratom muslimanom. To znači šta? Je li ovo ogroman hadis ili nije ogroman hadis? Jeste. Ogromnog značenja nije ogromno značenja. Ogromno značenja. Ovaj hadis se ne smije prihvatiti osim kad mi dođe sa potpuno jasnim, vjerodostojnim lancem prenosilaca i da njegov sadržaj nema u sebi nikakve slabosti niti mahane. Neku skrivenu mahanu da ima ili onaj nastranost. Jok. Zašto? Zato što se veže meni za itikad, veže mi se za itikad. Zašto? Ja ću tu noć da se potrudim da je maksimalno ibadetim, da je oživim, da mi Allah Đelešanu onaj oprostite noći. Jer ta, ima kod mene ta noć posebno značenje. Ima, zašto? Došli mi rivajeti. Ja sam ubijeđen da je ona kao takva. Stoga mora biti 100% vjerodostojno. A nije ni jedan lana sačuvan na kala, kako se kaže, odnosno prigovora. Stoga, ništa po ovom pitanju, braće moja draga, nije vjerodostojno preneseno samo po sebi. Zato smo naveli prošli puta našeme druženju, ako se sjećate, da je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u rivajetu koji bilježi imam Buhari, kaže, neće Allah dželle šanuhu uzdignuti i znanje na, da ga izdigne iz prsa ljudi, nego će ga uzeti uzdignuti bi qabdi ulema, sa smrću učeni. Kad nestane učeni koji će upozoravati na ovakve stvari, pojavit će se oni koji će ovakve stvari sprovoditi. Teško je, braćo moja draga, sjesti sada i popijet se na mimber ili sjesti ljudima govoriti ders o propisima hađa i propisima vitr namaza i propisima teravije, sada dolazi teravija. Da sakupiš sve rivajete, sve govore, sve ono što je došlo po tom pitanju, za sve knjige suneta sakupiš na jednom mjestu i da razrađuješ meselu mjesec dana, pa da izađeš sa ljude. O, nemoj mi toga, ba. Nego šta? Samo daj mi, ima tamo neki namaz, zove se tako i tako, mi će, postoji tako, olakšaj. Kaže, Allah, Allah poslanim za kažere govorio, kaže, olakšajte, nemoj to teža, kaže, mi olakšajmo ljudima. S čime? Sa izmišljanjem i badita. Imam brata ovdje, koji je građevinski tehničar i vodi objekte. Vodi objekte. Je li zahtjevno voditi objekte? Ha? Može svako doći da vodi taj objekat? Dobro, tebe da nema. Doće neko na tvoje mjesto, tako? Kad nema učenih poput tebe, zamijenit će te neko drugi. Kad on bude došao i bude upitan šta će god, ma samo udri. Je li tako ili nije tako? Zašto? Jer on ne poznaje posljedice svojih grešaka. Ni učen. A on zna, ako bude onaj nešto pogriješio od temelja do krova, da posljedice za 10 godina mogu biti katastrofalne. Može se objekat srušiti. Zato vodi računa. Kad dođe na njegovo mjesto onaj koji nije podesan, on ne zna posljedice kakve će doći. Zato će on samo udaraj. Tako isto. A, ili slično tome jeste u tumačenje Allahove vjere. Kad nestane učeni ljudi koji vode brige o tome, o tvome dunjaluku i tvome ahiretu, doće neko ko neće voditi vjere niti o sebi, niti o tvome stanu na dunjaluku i na ahiretu. Ne vode o sebi. Naime, braćo moja draga, prošli petak na hudbi se držalo, kako je znači sada onaj, u sljedeći petak, odnosno juče, oficijalno Muftija Tuzlanski dobija ovlaštenje od Rej Suleme, pa bit će svečanost, pa su organizovali da autobus odavde ide da prevozi onaj gore ljude koji znači su, kako treba vjernici, da odvezu gore, da učestvuju u toj svečanosti i tako dalje, i besplatan prevoz. Allah je tako dao da sam ja juče zakasnio na ikindiju, jedno 3-4 minuta. Ezan je znači, ja sam krenuo od kuće, ezan učio. Dolazim ja gore pred džamiju, autobus, ta vidim ja autobus neki parkiran pred džamijskim vratima. Džamijska vrata od autobusa 2 metra. Jel tako nije tako? Zulim, jel 2 metra nema. I sad izlaze svijet, maša Allah, sa bijelicama, kapama gore, žene, maša Allah, koje je bilo pokriveno, to više otkriveno. Ja. Jedni nizbrdo, jedni uzbrdo. Mutevelija, predsjednik džemata, ode dođe svoje kući nizbrdo, a hođa ode svoje kući uzbrdo. A niko da na 2 metra prevali da uđe u džamiju. Ja otvori džamiju, ustaje muezzin i uči ikamet.
Niko od njih koji je došao, se vratio sa te svečanosti, nije ušao u džamiju, braćo. Niko. Niko. Čak ni onaj koji je plaćen da ljude prodaju tome. Ja unutra, bilo je 5-6 ljudi, ako se ne varam. Poslije ja kažem Hadži Ibrahim, rekao Hadži, a tako i tako, kaže sinko, sada ćemo, kaže mi, dočekati ovom vremenu. I jesmo dočekali. Stoga, on ne vodi briga o tome namazu. Ne vodi briga o svome namazu. Kako da o tome vodi? Kako da o tome vodi namaz? A plaćeni su da vode brigu o tebi. I zaduženi su, ako su odgovorni za to, da vode brigu kako o svom, tako o tom namazu. Kaže mi jedan blagajnik bivši, kaže ovako, jednom od džamata kaže, mnogi oni, kaže, nikad ne bi došli u džamiju da klanje osim kada da ne dobijaju, kaže, plate toliko i toliko. Pa mi kaže, on prije 5 godina za jednog imao je, kaže, platu 970, kaže, maraka. Prije 5 godina. Informacija. 970 maraka, čisti, capa. Ne plaća stane, ne plaća grijanje, ne plaća ništa. A sad kaže, ne znam koliko ima. Ne isi, ne isi. Vi ćete sutra vidjeti, munare će se zazeleniti. Zelena svjetla se prave. Mubarek noć dolazi. Mubarek noć u kojoj su ibadeti. Mubarek treba joj živjeti. A sve je, braćo moja draga, izmišljeno kroz šerijatske tekstove. Izmišljeno. A pazite sada. Svi oni govore, kažem jedan brat, student, maša Allah, jedno najtežih fakulteta u Bosni, kažem ovako meni, subhanallah iladim, kaže, svi govore, drži se Kur'ana i drži se suneta. Praktikuj, kaže Kur'an, praktikuj, kaže sunet. Ja se, kaže, privatio Kur'ana i privatio se suneta, nima brat radu. Kaže, rekao še mi, kad ti si vahabija. Drži se Kur'ana, drži se suneta. Praktikuj, kaže Kur'an, praktikuj, kaže, ja ga počeo ga praktikovat. Ne valjaš, kaže, to, ti si, kaže, vahabija. Pa si mi govorio. Vraćamo se sada, ne? Drugo stanje. Mi, braćo, nikad nismo ovdje govorili bez veze. Uvijek kad dođe nam stanje u kojem se nalazimo, govorimo onome što nas stiska i ono što se oko nas događa. Kad imamo vremena, kad nema tako puno stvari, onda govorimo o nekim stvarima koje su neophodne da i sam se obogati znanjem. Kad je dođe nam stanje da moramo govoriti o nekim stvarima, moramo govoriti o tome. Braće, mi smo sada u vremenu proslava, trešnjarima. Je li tako ili nije tako? Vi ste bili svjedoci u ovome selu prije 7 dana. Prije 7 dana. Ovako ću da kažem. Četvrtak na večer. Petak na večer. Subota čitav dan i na večer. I nedjelja čitav dan i na večer. 5 dana. 5 dana u ovome selu je bila proslava. Je li tako ili nije tako? Trešnjarovo tako zvano. 5 dana, da mi oprostite na izrazu, golih ili polugolih žena. 5 dana alkohola, rakije, piva i ostali. 5 dana muzike raznoraznih bakrača. 5 dana svakog fiska i rješenja prema Allahu Đelešanu. 5 dana. Najbolnije ono jeste kada na tim proslavama i tim mjestima vidiš ljude koji dolaze u džamiju, subhanallah. I oni koji čak nešto znači u tim džamijama. Jedna stvar. Druga stvar. Oni koji su u institucijama tim takozvanim, ništa nisu rekli. Da su kritikovali to. Jok. A kritikuje tebe. I ne da ti klanjati u džamiju ako rekneš amin. I policiju zove ako si rekao amin. A niko da rekne pola riječi o tome. Pola riječi. Nego tada, taj dan, kada je bilo to prije 7 dana, govorili su o temama koje nemaju nikakve veze sa stvarnošću. Nikakve veze sa stvarnošću nisu imali. I to opet su došli sa lažnim hadisima, kao po običaju. Mi ćemo malkice sad
na to da bacimo. Sada je 4. juni u Rahiću, je li tako? Pa onda će doći Brka, je li tako, kad je u Brci? Pa Palanka ima. Mostava u Brci. Pogledajte, braćo, sad. Ima jedna knjiga, zove se Život i običaj muslimana u Bosni i Hercegovini, napisao je Antun Hangi. Ovaj čovjek je bio Židov. Hrvat židovskog porijekla, iz Hrvatske. Pa je došao u Bosnu kao, kao učitelj negdje u školama, boravio u Maglaju, boravio u Bihaću, ne znam ja. Pa je prvi puta se on imao je prvi puta da upozna, priliku da upozna muslimane. Nikad nije vidio muslimane. Njega su pripadali sa muslimanima. I ono, znači, ovo je znači knjiga koja je ona je štampana, ovo sam znači zdanje, 1899. godine. 1907. Drugo izdanje 1907. Šesta, sedma. Imam evo. Onaj. Dobro. Na strani 152. kaže, vi ste bili svjedoci četvrtka, petka, subote, nedlje, šta se rado u ovom selu. Hadžija, jesi vidio Hadžija? Pa morao si vidjeti, morao si negdje izaći. Pošao, ako si došao u džami, morao si proći kroz njega. Braća koja su došla prošle sedmice, prošle sedmice su mnogi zakasili ovdje na dersu, nisu mogli proći. Ja kroz noću nisam prošao. Ovdje. Kaže, na 152. strani, kaže ovaj čovjek koji je živio sa muslimanima, vlah! Kada djevojci bude 14 do 15 godina, bude djevojkom. Postaje punoljetno. To je šarijatsko otprilike. Kad dobije prvu menstruaciju, postaje punoljetno. Punoljetno. Sada ne smije ona više sama iz kuće. Gotovo je. A ako ide svojoj prijateljici ili rodici, valja je ogrnuti feređu kao i udatoj ženi. Valja je ogrnuti, ako hoće da izađe negdje, prijateljici, nekoj rodici, ne smije izići iz kuće. Ostala je djevojka. A ako hoće da izađi kod svoje prijateljice i nekoj rodice, kaže, valja je obući šta? Periku ili feređu? Feređu. Danas izlaze kake? Kad hoće prijateljici i kad hoće svojoj rodici. Kakve izlaze? I braćo moja draga, žene, oni koji mi hrabima stoje, jesu da žive u vremena sahaba, ganjali bi i po Medini motkama. Motkama. Nećemo tako. Valjao kaže ogrnut feređu kao i udato ženi. Djevojka ne smije više u čaršiju. Šta? Ne smije kaže više u čaršiju. Ne da babo više u čaršiju hodat. Gotovo, ti si punoljetna. Nema ti više u čaršiju. Sad babo ne zna gdje mu je izašla. Iz kome je završila? Kad će doći? Niti kad će doći? Kaka će doći? I koje će kopile djeda? Podbaci ili da ga ubiju dole onim centrima dole. Ne smije više u čaršiju, a ne smije ni na ona mjesta kuda mnogo svijeta hoda. Ne smije izaći na Tršnjarovo, Hadžija? Sa feređom, ili smije izaći na Tršnjarovo? Da ima to Tršnjarovo i proslava, bili smijela izaći? S odnom govorom, ne smije, što ima mnogo svijeta. A ako kaže kud ide mora, pazite da ide sa... ide sokakom, kuda najmanje svijeta prolazi. Braćo, meni je pričala moja majka. Ona je 80 godina sad ima. I zapamtila je kad su u ovome selu skidale feređe. Kaže, znamo za žene koje, kad su kaže, feređe skinute, komunisti kad su skidali, zašli, nikad, kaže, više u radnu, u trgovinu nisu otišle. A kad bi, kaže, išle nekome, kaže, po bašćama bi, kaže, hodale. Ne bi išle glavnom ulicu više, nikad. Ne smije izići. Znači, komunisti došli, moraš skinuti feređu. S maravom, njoki da ima maramu, ja kažem, pobašći. Pobašćama su hodali kad hoće neku dotići. Ivo, ti se uspominje da nije vidi nijedno žensko da je... Dobro. Zatim opisuje kako, ako i vidiš da mu, kažem, ako između ostalog caza opisuje tamo, kaže, ako vidiš da neko pretrči putom, kaže, to je, onaj, samo siluetu vidiš. Crno, kad je nešto zamotano, pređe preko puta. Tako su pazile žene prije, kada izađe iz kuće do svoje kone ili svoje rodice. Ako pređe preko puta, kometa, što kaže naš narod. Preskoči u crnili.
Ovo je bilo, u stvari ovako ću, ovo je bilo strana 60, piše 66. Između ostalog kaže strana 152. 152. strana u stvari. Zatim kaže on, ovo je znači gdje on živio. A kaže u Sarajevu, današnje Sarajevo opet glavni grad Bosne, i tad je bilo glavni grad Bosne. A kaže u Sarajevu, gdje je kada svijet slobodniji, djevojke se, kaže, obično ne kriju, znači ne idu po sokacima, ne pretežavaju preko ulice, ali zato, kaže, nećeš nikada vidjeti. Nikada vidjet. Da bi koja hodala gologlava. Nikad nećeš vidjet. Da bi, kaže, koja hodala kako? Gologlava. Ili samo u fesiću kao kršćanke ili jevrejka. Ili kada je samo u fesiću kao kršćanka jevrejka. Stavi onaj fesić i onaj bijeli bez vako se, i ovdje se to radilo. Stavi mane neke fesiće i šamica bijela stavi se preko. Šta kaže onda, su to običaj koga? Kršćana jevreja. Danas ćeš naći mnoge turbane pravi. Žene. I to oni koji mihrabima staju. Turbane napravi, sve golo. Međušica, otegnu se dole 20 centi, turban ovako ga još ga ovdje podvuče, još obre dotjera, stavi karmina na sebe tonu, uske pantalone, uza teki gore bodi i ona hoda. Kaže, ona je hođena žena. A on ovdje kaže da bi takvi tada smatrali kako? Odnosno ne takvi, odnosno koja obuče fesić na glavu. Kršćanka ili jevrejka tako se oblačila. Danas se kod nas oblače žene najugledniji vjerski vođa, što bi ovako rekao u ovoj zemlji. A ako je tvoja prekrila lice, kažu, bakača, ninja. I šta kažu? To je, kaže, novotarija, kažu oni vođe. To je, kaže, novotarija. To je, kaže, običaj Arapa, pustinjak. Braćo moja draga, ne mere insan da vjeruje. Kaže, zato nećeš nikada vidjeti da bi koja hodala gologlava ili samo fesiću kao kršćanke ili jevrejka na glavi joj je uvijek, kaže, velika marama. Na glavi joj je, kaže, uvijek, ne reku nekad, uvijek velika marama. Muslimanki iz koje godine? Iz 1889. Prije 120 ili 130 godina, kako hoćeš. Uvijek joj, kaže, na glavi velika marama. Ha, koja joj često sve do tala seže. Koja je često sve do tala seže. Ako ti se tana supruga tvoje tako obuče, makar maramu imala, ali koja je dugačka, reće ti šta? Vahabika. Oba kraja te marame mora ona rukom pritegnuti ako kranje prođe nepoznat muškarac, osobito inovjerac. Ako prolazi pored nje, kakav nepoznat muškarac, šta uradi ona sa maramom? Pritegne preko kraja. Treba da maramom lice jače zastre. Treba da lice jače zastre. Ovo je čovjek. Čifut. Čifut govori o stanju žena muslimanki u ovoj zemlji prije 120 godina. Ove žene muslimanke da su danas žive, Allah mi je svjedok, sa minbera bi vrlilo da su to vehabike. Plaćenice, vještice, novotari i ostale stvari. A njihovi ženi gori od njih. A njihovi muževi gori od njih, ako hoćemo. A njihovo stanje, tako treba. Zato, braćo, tako mi uzvišeno gospodara nebesa i zemlje, kada insan Allahovu knjigu nosi u svojim prsima i kada nosi hadith Allahov poslanika, dođe mu da plaće noću, nikada više. Dobre predstavi, subhanallah, da vi kad ti stanje u kome živiš i šta gore za tebe. I za onoga koji hoće da praktikuje vjeru i ona koja da praktikuje vjeru. Šta govore za nju? A evo vidite stanja koje je bilo u ovoj zemlji prije 120 godina. A kažu šta? Otišao sam je neki dan. Predao sam knjižicu za majku. Očnom sam je vodio. Pa treba rano predat gužva tamo se vamo se. Pa sam otišao ja predat pa se ja vratit po nju. I tamo se vamo se, tamo vidim jednoga. Znam ga ja. I tako on, odakle si tamo se, vamo se, kaže, zna on i mene, i zna on i meni suprugu i tako dalje. On je rođak od moje supruge, neki dalje. I njemu je krivo što on ne može sad sa njom da, i gledaš je, kaže, ne mereš. Pa ja njom rođak, kaže, ja sam njom krv. Nisi rekao takav krv da moraš i gledaš. Pa
A to kaže, sam ima kodara, pa nije, rekao, brate, to ti je Allah govor. Mene treba to. Pa to ti je Allah šarijat. Ne treba meni šarijat. A kaže, klanjam, kaže, 80 godina od malenih nogu. Ja, ne treba, kaže meni šarijat. Kaže, a ako kranje prođe nepoznat muškarac, osobito novijenac, kaže, treba da marom lice jače zastari. U mome selu, braćo moja draga, u mene nena moja je ostala udovica, mlada, kao mlada žena. I nije imala za feređe para. Vi znate, ovi stariji, kakva je ni maština bila. Hadžija mi je pričao jedan puta da je njegov otac zapamtio kada su u ome selu umirali ljudi, kaže, po 10 dženaza je znalo da bude za jedan dan. Nisu imali čefina da istavljaju čefine. To je bila gladna godina, 1918 ili 22. Koja je bila Hadžija? 18. 18. 1918. Kaže, nismo imali ušto da zamotajemo, pa smo, kažu, papir, unovine zamotavali i ukopavali. Čokut se, kaže, jo, znate šta je čokut? Ono što ono stoji, kukuruza. Ne se. Isto to je bilo i 53. ili slično, to je 53. godine. Je li tako koji je zapamtio? Gladna godina bila. Kaže meni jedan od mojih tamo, Hasan, kaže, jabuke su, kaže, bile volikački. Ne se. Pogotovo je bilo teško ženi koja ostane hudovica, a ima djecu. Voda se nosila sa pjevinke selo prema žigurama dole. Vi znate ovi stavi, žigure tamo, pjevinka dole, voda dole bila, nije bilo česmi. Pa kaže, ona bi se znala uputit, nema čime da pokrije lice. Kaže, uputit bi se znala ka dole toj vodi. A kaže, znali bi, lasi iđu na pazarni dan. Ja bi, kaže, okretala, odnosno okretala svoju glavu, kaže, na drugu stranu, ako bi, kaže, pokrivala svoje lice da me vlad ne vidi. Danas zlome je naše, subhanallah i ladni koji se pripisuju islami usmanima. Hoće sa njima da idu, da mi oprostite, u zinaluk, takvi će za koja će prijeti. Idu, znamo to. I udaju se za njim. Braćo, neki dan sam bio na jednom mjestu. Bile su dvije žene iz Kuvajta. Nismo znali odakle su. Ja, supruga i djeca. I ja kažem supruzi, onaj, vidi se, žene u crnom učene, sjede na stolici i reko, siguran sam da su. Poselami se sa njima, tako da ona poselami se sa njima i pričala, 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 dođe, maša Allah, šta je? Kaže, one se kaj čude, mi smo, kaže, mislim da smo mi došli u, kaže, srce nevjerstva, a ne u Sarajevo. Zašto? Pa kaže, mi smo mislili, žene su skale sve nevjerkinje. A vić ona tamo, ime muslimansko, ona Azra, ona ne znam ja Sabaha, ona tamo ne znam ako, ona Sabiha. Kaže sve, kaže muslimanke, otkud kaže muslimanke, da nemaju hijjaba. To će sve samo kod nas. Otkud muslimanke da nemaju hijjaba? Draga braćo, vi znate da propisi u šarijatu, takozvani hukmu šara'i, šarijatski propis ima pet onaj takozvanih propisa ili utemeljenja, što bi rekli mi. Prvi je između ostaloga vađib, pa mendub, pa mekruh, pa haram, pa ibaha. Jel tako ili nije tako? Obaveza, pohvala, pokuđenost, zabrana i dozvoljenost. Svaki naredba ili zabrana prolazi kroz ovu. Nizlazi iz ovih okvira. Pet okvira ima, ovo su ti okviri. Svaki kuranski tekst u kome se ogleda naredba ili zabrana prolazi kroz ovu. Vraćamo se na ukaz. Ovo je bio narod ovako kako smo mi sad to je bio narod. I on je nestao. Nestao sad ovako, ove knjige od 120 godina, ne prije od 1000 godina, ili prije od 500 godina. Od 120 godina ti se čitaš ovo i subhanallah, zar je moguće da u ovoj zemlji bilo ovo? Allah, dželle šanuhu,
opisuje stanje židova u svojoj knjizi. Sad to vrati odmah na ovo stanje koje smo pisali. Kakvi su bili prije, kako treba. I onda, kakvi su ih nasljednici naslijedili. Pa kaže uzvišeni, خَلَفَ مِنْ بَعْدِمْ خَلْفٌ أَضَعُوا الصَّلَاتَ وَتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّ. Nakon njih je pojavio se, kaže, izrod. خَلْفٌ أَضَعُوا الصَّلَاتَ, koji su, kaže, namaz iza svojih leđa bacili. Ovi došli, otišli, i najbolja što kažu kajmak ovog sela, otišu na svečanost uručenja, dozvole mufti da bude muftija, najbolji su kom ima, jel tako, neće otići tam pjana. Otišli, vratili su kindijsko vrijeme pred džamijska vrata, niko nije otvorio džamijski vrata, klanio njim. I kindija, vakati kindija, ja ušao, i za njih došao. Oni odošli, spršen, ja ulazim i kamet se učinu to u džamiju. E bao salate, bacili su namaz za leđa. Od tebe u šehevat i pošli su za svojim pohatama i strastima. Saufa jelkavne gajja. Evo ovo kaže, i oni će sigurno, ali kaže Allah fes, fes saufa. Ne odmah, ne sutra, ne prek sutra, ne kroz godinu, fes saufa. Sačekaj malo, dobro. A će ti doći vrijeme? Jel kao ne gaja kada će susreti ili kada će ih stignuti, kaže šta? Propasti poniženje po jednom tumačenju Mufesira. Po drugom, džehenemska patnja. Doće ponovo ovdje nečija čizma. Nečija čizma će doći. Nevjernička čizma će doći. A neće biti kod 92. Još gori. Ili će Allah Đelešanuhu samo jednim potresom da sruši. A nećemo se ni mi ovoga spasiti ako budemo samo to mirno promatrali kao što to institucija ovoj zemlji promatra koja ako biva vodni muslimani. Mjesto da drži se dersovi na ovu tematiku. Govore nam o ibadetima izmišljenim u izmišljenim vrijednostima određenih noći. Umrtvljuje srca muslimana. Umrtvljuje srca muslimana. Ne da ih oživljava. Kaže Allah jalla šanuhu, ja juhel ladhina amanu, la tatavallav qawman qadiba Allahu alihim. O vi koji vjerujete, nemojte da dajete podrške nikakve, da prijateljujete nikako, da imate simpatija prema tome nikako, kao men narodu, ljudima, pojedincima, godim Allah, ali na koje se Allah rasrdio. Šta znači ovo? Sad vrate ovo na proslave ovi. Hoćeš izaći na proslavu? Hoćeš onda svoje dijete da mu kupiš pušku, da mu kupiš lizalo dole, na taj dan, da mu kupiš plastičnu pušku, nije pravo. Igračku. Hoćeš otići da ga staviš na ljuljačku ljuju da ga voza? Hoćeš ti se otići malo provozati? Hoćeš da vidiš malo, samo imaš šta tamo da vidim ja? Hoćeš otići ili neš otići? La te tavallahu qauman ghadiba Allahu alayhim. Nemoj da prijatulješ, nemoj da mu daneš podršku, ne daj da živi od tebe. Narod koji, na koje se Allah rasrdio, kaže Ibn Kathir kad tumači ovaj ajet, kaže ovo se odnosi osnovi na kršćane židove i na svake grešnike Allahove. Koji griješe prema Allahu Đelešanu i prema njemu se napokor. Ne smiješ mu dat fening jedan, ne Marku, fening ne smije od tebe taj dan da iščupa. Oko tvoje ne smije ništa da vidi kod njega. Ništa. Tamam da si gladan, skapaješ od gladi, ne smiješ od njega kupiti taj dan halve. Zašto? Jer je to narod na koji se Allah Đelešanu rasrdio. Ne smiješ mu dati podršku, ne smiješ ga uniučen dok. Ovo je samo mjesna zajednica koja to dadne dozvol da se to radi. Smiješ da iđeš tamo glasa da biraš nekoga? Njokahi. Neki se varaju podu, kaže ovo su lokalni izbor, od ova kaže da glasam za Fezu i za Hasu i za Muju i za... Njokahi. Svi su isti. I on će sutra da dadni lokalni, ne lokalni isti propisima. Nema što da tamo tražiš. Hoće šarijat Allahu, hoće Allahu šarijat da uspostavi. Jok, nije tvoje mjesto da iđeš.
Vraćamo sada na ove propise. Kao što vi pet propisa vađi, obaveza, pohvalni čin, važe kroz kuranske tekstove, tako važe kroz tekstove suneta ili hadisa. Isti propis što dolazi od Allaha Đelešanu ili od njegovog poslanika, isti propis i isti hukm imaju. O tome će inša Allah da govorimo u našem sljedećem druženju. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أكيما كوشة دا بيتا توبي شيء نوتي كاد يديش سبابت 23-25 أوبيت كاد سبوديش 4-5 أوبيت سبروبوديش إستو إستو نيكاكي важности نسميش يبريد نيكاكي يري سوى لاج نا الله وبسانيكا بطن بيتا نسرادي rekao kad poslanik, rekao poslanik, ispada ta noć, veća od Lejletul Kadr. Lejletul Kadr ti mora, kaže Aisha, Allahu poslaniće. Ako kaže, dočekam Lejletul Kadr, šta da kaže? Kaže, koli, Allahuma inneke afuvun tuhibbu la'afa fa'afu anni. Kaže, Allahuma, ti si onaj koji prašta mnogo. I voliš da prastaš mnogo, pa mi kaže, oprosti. Kaže, šta da radi te noći? 27. noći Ramazana, šta joj kaže da radi? Uči ovo, ti si, kaže gospodar, Allahu moj, ti si onaj koji prašta mnogo i voliš da praštaš mnogo, pa mi kaže oprosti. Ovdje ne moraš ništa da radiš, samo vedneš, Allah će ti da ti oprosti, sve grije, samo ne biti mušnik. I nemoj da budeš onaj koji je novotar ili onaj koji prekida veze sa svojim bratom muslimanom. A 27. noć on joj naređuju kada je najbolja, najodabrenija noć, opet kaže, moraš da govoriš ovo i ovo i opet srca ti mora biti u dobi prisutna, mora ti biti prisutna. Ispada sada ova 15. noć Šabana, bolja od 27. Ne moraš ništa ni da govoriš i da ti se bude prisutno i da iskapaš svoje suze, da tražiš ulaz ova samo lezi. Allah ti oporašta, habibi, sve. Samo ne biti mušik i nemoj da budeš novotar ili onaj koji je se zavodio sa bratom muslimanom. Nema sumnje da je ovo laž ili slabost u ovome. Nijedan rivajet po ovom pitanju nije vjerodostojan. Nijedan. Po pitanju samo ovoga sadržaja. Nijedan nije vjerodostojan. Svaki lanac prenosilaca slab. Oni koji su rekli da uzduže, ne, braćo moja draga, tamam, da dođe nam lanac prenosilaca vjerodostojan. Ali mi ne samo da gledamo lanac prenosilaca, gleda si u sadržaj samoga hadisa. Ako sadržaj ima kod sebe određeno nastranosti, ima takozvani onaj ilal ili takozvani mahane, odbacuje se hadis, pa makar nam bio šta vjerodostojan nas, makar bio vjerodostojan nas, zbog čega? U ovom hadisu, čak da ne bi došao makar jedan lanac prenosilaca, onaj ispravan, u samome sadržaju postoji katakozvana mahana ili ne, ispada da je 15. noć Šabana bolja od 27. noći. Jer tamo ti naređuje se ibadet, kaže Allah poslanih sa osam, men kame lelet el qadr, iman, lahti samen, gufira, leu, ma tabele men vedi, kaže ko noz 27. provede u ibadetu, abim, kaže, bit će mu oprošteno oni njegovi prijašnji grijesi. Kažu islamski učenjaci, manji grijesi, jok, veće mora teba. Ispada 15. noć, lezi filo, spavaj, bit će ti Allah, što je oprostio sve samo kad 27. noći, čitav noć zaklanjaš, Allah će ti oprostiti ako je pogodiš samo grijehe koje su činu manji grijehe. I 15. noć Šabana ispada boljom, efdalnijom, dražom Allahu Đerlešanu od 27. noći u kojoj je objavio Allahu Đerlešanu.